Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za subotu, 15. junski dan. U Švajcarskoj danas počinje dvodnevni mirovni samit o Ukrajini uz učešće 100 delegacija iz celog sveta, ali ne i Rusije. Švajcarska vlada saopštila je da je 100 delegacija potvrdilo učešće, među kojima su 92 zemlje i 8 organizacija. Rusija nije pozvana na samit, ali je švajcarska vlada kao domaćin samita navela da će skup imati za cilj da zajednički definiše mapu puta kako da uključi Moskvu i Kijev u budući mirovni proces, prenosi Reuters. U nedelju će u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi biti organizovani preventivni pregledi. Svi građani i oni bez zdravstvenog osiguranja moći će da bez uputa i zakazivanja urade fizikalni pregled sa merenjem krvnog pritiska i pulsa, da odrade krvnu sliku, nivo šećera u krvi i određene tumor markere. Kada su deca u pitanju, očekuje ih pregled pedijatra na deformitete lokomotornog sistema, kao i određivanje nivoa šećera u krvi kod dece ako roditelji dozvole. Važno je napomenuti da pregledi nisu namenjeni pacijentima koji se već leče, već da se na njih odazovu ljudi, naročito mladi, koji dugo nisu išli kod lekara i kojima su preventivni pregledi zaista veoma važni. Laboratorija za uzimanje uzoraka će raditi samo do 12 časova. Preventivni pregledi će se održati u više od 200 zdravstvenih ustanova širom Srbije i država ovim pregledima želi da ukaže na značaj prevencije kao i da preventivne preglede učini pristupačnijim građanima. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova u nedelju realizuju redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Od 8 do 10.30 transfuziomobil će biti ispred osnovne škole u Golubincima, a od 11.30 do 14 časova ispred zgrade mesne zajednice Vojka. U Podunavlju su juče održane dve svečanosti povodom dodele diploma najboljim učenicima. U Domu kulture u Novim Banovcima održana je svečanost povodom dodele diploma učenicima osnovne škole Nikola Tesla. Za đaka generacije proglašena je Irina Stojanović, koja je sledila korake svog starijeg brata, koji je također bio đak generacije, a cilj da bude najbolja ostvarila je kroz posvećenost, rad i brojna takmičenja. Ove školske godine učestvovala je na 6, a najveći uspjeh postigla je odlaskom na republičko takmičenje iz francuskog i engleskog jezika. Za sportistu generacije proglašen je Komnen Dragaš, talentovani mladi sportista judoa. Također, tradicionalno u Belegišu, u školskom dvorištu osnovne škole Vera Miščević, dodeljene su diplome i priznanja najboljim učenicima. Đak generacije je Hana Ćuća iz Surduka, koja pohađa izdvojeno odeljenje ove belegiške osnovne škole. Po šesti put u nedelju 16. juna biće organizovana manifestacija pod nazivom Srem u srcu u centru Novih Banovaca. Organizator je Udruženje građana Eko Ban iz Novih Banovaca, pokrovitelj opština Stara Pazova i mesna zajednica Novi Banovci. Manifestacija promoviše sremačku tradiciju, običaje, jela, nošnje, pesme i igre, a cilj je da izlagači i posetioci dožive Srem u svom pravom, a pomalo zaboravljenom sjaju. Gosti manifestacije, koja počinje u 13 časova, su Udruženja žena iz Srema i vinari iz regiona. Biraće se najbolja štrudla i najukusnije knedle, a nagrađen će biti i najlepši štand uz celodnevni kulturno-umetnički program. Sinoć je u prostorijama Narodne biblioteki u Novoj Pazovi Petar Petrović Njegoš, Predrag Vukić iz Stare Pazove svojim čitaocima predstavio prvenac ruske skaske. Diplomirani pravnik je svoju knjigu napisao na osnovu putovanja po Rusiji, Belorusiji, Estoniji i Ukrajini, a zbirka koja je prvi put ugledala svetlost dana 2019. godine sadrži 24 priče, od kojih su 3 napisane na ruskom jeziku. Na književnoj večeri u Novoj Pazovi učesnici su imali priliku da uživaju u predstavljanju knjige uz prisustvo protonamesnika Predraga Antonijevića, doktora Predraga Jakšića i samog autora Predraga Vukića. Moderator večeri bila je Ljiljana Sekimić, VD direktora Narodne biblioteke Dositej Obradović.
Obaveštavaju se građani opštine Stara Pazova da će se u periodu od 14. do 28. juna u jutarnjim satima vršiti tretman suzbijanja larvi komaraca iz vazduha na teritoriji naše opštine. Lokaliteti su kanal Budovar, Belegiška Ada i Dunav. Larve komaraca biće tretirane preparatima koji nisu opasni za pčele. Svečanom ceremonijom na Allianz Areni u Minhenu nepunih sat vremena pre početka prve utakmice između domaće Nemačke i Škotske otvoren je 17. šampionat starog kontinenta. Glavni teren Allianz Arene bio je prekriven zastavama zemalja učesnika, a među njima se po prvi put u istoriji našla i trobojka Srbije. Domaća selekcija pokazala je moć na otvaranju evropskog prvenstva u Minhenu, zgromila Škotsku 5-1 i već sada istakla kandidaturu kao jak pretendent za titulu. Reprezentacija Srbije se u prvom kolu grupe C sastaje sa Engleskom sutra od 21 čas. Širom Srbije će prvog dana vikenda biti pretežno sunčano, prolazno na oblačenje uz moguću kratkotrajnu kišu i pljuskove sa grmljavinom očekuje se u noći između subote i nedelje i to jedino na krajnjem severu Vojvodine. I u nedelju se širom Srbije očekuje sunčano i toplo vreme tokom većeg dela dana, najviša dnevna temperatura do 30 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naše sadržaje.